Jaka, stabilna, prosperitetna i demokratska Srpska sa očuvanim nadležnostima koje su joj date Dejtonskim sporazumom. Takvu Republiku Srpsku vidi sadašnja mandatarka za sastav nove vlade Željka Cvijanović. Sebi i saradnicima za cilje postavila izgradnju stabilne ekonomije sa pozitivnom stopom privrednog rasta koji obezbjeđuje dugoročni rast životnog standarda građana i povećanje zaposlenosti. Cvijanovićeva izložila koje su to ključne reforme vlade u naredne 4 godine. To su politika podrške oporavku privrede i novom privrednom rastu, reforma javnog sektora, fiskalna konsolidacija, evropske integracije. Naš cilj je da realizacijom planiranih politika i reformi izgradimo efikasniju i efektivniju javnu upravu koja će pružati kvalitetnije i brže usluge građanima uz nižu cijenu koštanja. Ujedno da dodatnom fiskalnom disciplinom kroz unapređenje procesa naplate svih javnih prihoda i pojačanu kontrolu trošenja javnih sredstava obezbijedimo uštede u javnoj potrošnji. Buduća premijerka obećava da će se nastaviti sa bitnim započetim projektima kao što je rekonstrukcija Univerzitetske bolnice, Klinički centar Banja Luka, autoput Banja Luka, Doboj i novi infrastrukturni projekti. Ona je posebno istakla buduće zalaganje u borbi protiv kriminala i korupcije, zatim ukidanje parafiskalnih davanja. Sa posebnom pažnjom u vladi odnosit će se prema omladini, penzionerima, osobama sa invaliditetom i boračkim kategorijama. Vlada će u saradnji i kroz dijalog sa Savezom sindikata Republike Srpske i Unijom udruženja poslodavaca Republike Srpske aktivno raditi na povećanju najniže cijene rada s ciljem poboljšanja ekonomskog i socijalnog položaja radnika. Donijet ćemo i zakon o rokovima izmirenja novčanih obaveza u kojim ćemo jasno precizirati rokove plaćanja obaveza kako bi poboljšali likvidnost privrede, pokrenuti inicijativu za izmjene zakona o porezu na dodatu vrijednost s ciljem produženja roka za plaćanje PDV-a u skladu sa zahtjevima poslovne zajednice. Ministra unutrašnjih poslova Radislava Jovičića trebalo bi da zamijeni dosadašnji načelnik odjeljenja komunalne policije u Banja Luci, SNSD-ovac Dragan Lukač. Za ministra prosvete i kulture predložen je Dane Malešević iz DNS-a. Petar Đokić, dosadašnji ministar rada i boračko-invalidske zaštite, predložen je za ministra industrije, energetike i rudarstva. Anton Kasipović vraća se u ministarsku fotelju, ali ovog puta kao ministar pravde. Socijalista Predrag Guhaković ponovo će voditi resor trgovine i turizma. Jasmina Davidović predložena je za ministra porodice, omladine i sporta. Neđo Trninić iz DNS-a predložen je za nasljednika Nedeljka Čubrilovića u Ministarstvu saobraćaja i veza. Najmlađi kandidat za ministra Zlatan Klokić iz SNSD-a predložen je u resor ekonomskih odnosa. Ministri Zoran Tegeltija, Stevo Mirjanić, Dragan Bogdan i Srebrenka Golić, Lejla Rešić, Jasmin Komić i Davor Čordaš ostaju na svojim dosadašnjim funkcijama. Predloženi kandidat za novog ministra rada i boračko-invalidske zaštite Milenko Savanović iz Socijalističke partije obećava da će se zalagati za veća prava prije svega radnika, bilo prekrajanjem postojećeg ili donošenjem novog zakona o radu. Mislim lično da možemo napraviti ovaj prihvatljiv zakon, prihvatljiva rješenja i da te kategorije moraju biti svjesne težine situacije u kojoj živimo, moraju biti svjesne težine situacije u Republici Srpskoj i mislim da uz jedan normalan, pristojan dogovor uz jedno uvažavanje svih nas unutar nas koji učestvujemo u dogovorima, da ne sumnjam u vrijednost ministara kad budu izabrani, u vrijednost premijerke i da nisam vjerovao i da nemam vjere u to, vjerujte, ne bi prihvatio da budem kandidat za ministra čiji je resor jako težak i odgovoran. Podsjećamo, od 16 resora u vladi Srpske, 8 će pripasti vladajućem SNSD-u, 4 resora socijalistima, 3 DNS-u i 1 HDZ-u BiH.